Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Pred nama je još jedan period koji će obeležiti toplo vrijeme sa temperaturama u onom najtoplijem dijelu dana i preko 35. podeljka. Zato ukoliko imate u planu duža putovanja, preporučujemo vožnju u prijepodnevnim satima i to do 11 časova, kao i u onim poslapodnevnim, ali tek posle 17 časova. U najtoplijem dijelu dana kvarovi na vozilu se češće dešavaju, a koji donose velike neprijatnosti na putovanju, u ovom dijelu dana teže se podnose i zastoji u saobraćaju koji su česti u turističkoj sezoni, a također i zadržavanja na pojedinim graničnim prijelazima. Prema informacijama javnog preduzeća Putevi Srbije, na obilaznici oko Beograda saobraćaj može biti usporen na više deonica, a posebno od tunela Straževica ka Bubanj Potoku. Počeli su radovi na montaži elastične odbojne ograde u razdalnom dijelu autoputa između petlje Subotica Jug i petlje Žednik, zbog kojih se u zoni radova zatvara brza preticajna traka u smeru ka Novom Sadu. Zbog radova na izgradnji Moravskog koridora na regionalnom putu deonica Čičevac-Varvarin oko 3 km u smeru ka Varvarinu vrši se preusmeravanje saobraćaja na devijaciju u dužini od oko 500 metara. Slično i na deonici Mrčevci-Kraljevo gdje se radi na izgradnji nadvožnjaka autoputa Pojate-Preljina. Saobraćaj se na pomenutoj deonici odvija u smanjenu brzinu. Podsjećamo vozače da je isključenje na autoputu Miloš Veliki na petlji Ub zatvoreno iz pravca Čačka, pa se kao alternativna može koristiti petlja Lajkovac. Prema podacima koje smo dobili od Uprave granične policije, na našim putničkim terminalima zadržavanja su uglavnom oko 30 minuta, osim na frekventnim Preševo, Horgoš, Gradina, gdje se ona mogu kretati od 60 do 90 minuta. Ujedno podsjećamo da je vrijeme zadržavanja na graničnim prijelazima zbog turističke sezone promjenjivo i da je, pored ove informacije o zadržavanju na našim prijelazima, potrebno dodati i vrijeme koje se provodi na prijelazima kod naših susjeda. Na put krećite isključivo odmorni, a ukoliko vam zatreba pomoć na putu ili informacija iz oblasti saobraćaja, telefon našeg operativnog centra 1987 dostupan je 24 časa. Iz Automoto Saveza Srbije javlja se Nevena Damjanovića, vozačima želimo srećan put.